Uzroke saobraćajne nezgode koja se dogodila prije nekoliko dana u Banja Luci u kojoj je stradalo jedno lice, okružno javno tužilaštvo još utvrđuje. Dionica na kojoj se desila tragedija jedna je od najkritičnijih u Banja Luci. Mi idemo slikom do Ribrovačkog mosta gdje se nalazi naša reporterska ekipa. Nataša, koliko je evidentirano saobraćajnih nezgoda na ovoj dionici puta? Prema evidenciji Policijske uprave Banja Luka, na ovoj dionici dužine 1 km od 2015. godine evidentirano je nešto više od 400 saobraćajnih nezgoda. Građani s razlogom zabrinuti, a stanari Bulevara Vojvode Petra Bojovića danas će održati konferenciju za medije povodom novonastale situacije kada je u pitanju bezbjednost saobraćaja. Sa nama je ovog jutra Goran Glogovac. Dobro vam jutro i hvala što govorite za našu televiziju. Hvala vam. Dobro jutro svima. U ime stanara Bulevara Petra Bojovića želim da izrazim naše nezadovoljstvo po pitanju brige nadležnih institucija za bezbjednost saobraćaja, prvenstveno pješačkog saobraćaja. Na ovome dijelu naselja Borik ima sigurno preko 100 preškolske i školske djece koja svakodnevno se kreću trotoarima. Povodom nemilog događaja koji se desio skoro, izuzetno smo zabrinuti. Očevici smo svakodnevno nesreća koji se ovdje dešavaju. Vi ste se i obraćali nadležnim organima. To posebno želim da naglasim. Mi smo se pismenim putem obraćali nadležnim institucijama koje su u skladu sa zakonom o bezbjednosti saobraćaja, kao što su lokalna samouprava, ministarstvo saobraćaja, javno preduzeće Putevi, ministarstvo unutrašnjih poslova, ministarstvo prosvjete, ministarstvo zdravlja, agencija za saobraćaj, automotosavez, inspektorat Republike Srpske. Znači, vidite da je to otprilike nekih 10 institucija koje su nadležne za bezbjednost saobraćaja. Nažalost, dobili smo samo 2 odgovora gdje se uglavnom nadležnost prebacuje na druge institucije ili se činjenično iznose problemi koji dovode do saobraćajnih nesreća. Do sad se niko nije uključio u konkretno rješenje ovog problema. Vi ćete danas iznijeti svoje zahtjeve. Tako je. Želim da naglasim da su stanari svi saglasni, ako se vrlo skoro ne desi neki pomak, da ćemo organizovati proteste. U smislu, mogu slobodno da kažem, da ćemo na pješačkom prelazu prelaziti 20 minuta uzastopno. To nam niko ne može zabraniti. Na taj način ćemo skrenuti pad. Trotoar na Rebrovačkom mostu je toliko uzak da gospođa koja živi u mojoj zgradi i kreće se invalidskim kolicima, kada se ona kreće tim trotoarom, niko, ni biciklisti, ni pješaci ne mogu mimoići sa njom. Hvala vam mnogo na razgovoru. Sa nama je i Mladen Petrović, direktor Agencije za bezbjednost saobraćaja Republike Srpske. Evo, čuli smo u 9 godina preko 400 saobraćajnih nezgoda na ovoj dionici puta. U čemu je problem? Do koga je? Pa mislim u konkretno ovom slučaju da ne djeluje ni da je uzrok bilo koji element puta ili nešto drugo. Znači ovdje ono što se moglo da se vidi, moglo da se vidi da je vjerojatno neprilagođena brzina, jer da se vozilo kretalo u prilagođenoj brzini, ne vjerujem da se desilo do ovakve fatalne nezgode. Svakako treba, pošto s obzirom se to statistički toliko desilo ovdje saobraćaj nezgoda, da bi trebalo pribjeći nekim mjerama kao što su usporenje saobraćaja, da li sa stacionarnim kamerama, da li ležeći policajci, da li ograde neke, da li proširenje trotoara na mostu i sve ovo što smo čuli, doprinijeti sigurnosti ovog mjesta. Ali se bojim da će se desiti na nekom drugoj poziciji u Banja Luci ili drugom kraju Republike Srpske isto ovako. Jer suština je svijest naših sugrađana koji učestvuju u saobraćaju, jer prije ovako velikim brzinama vjerovatno je vozač izgubio kontrolu ili se desio neki kvar na vozilu ili već će analize to da utvrde šta je, ali opet je taj ključni faktor. Jer stalno napominjem, mi kao učesnici u saobraćaju nemamo pravo, ako smo već neodgovorni prema sebi, nemamo pravo da budemo neodgovorni prema drugim učesnicima u saobraćaju, prema svojim porodicama koje nas čekaju, prema, da kažem, suvozačima i putnicima u vozilu. Nemamo pravo da oduzmemo nekome život koje se nije u tom momentu ni nadao i što može svakom drugom čovjeku na ovoj zemlji da se desi. Tako da i ovom prilikom izjavljujem iskreno saučešće porodici, jer ovo je jedna stvarno tragedija, a ono što je institucija za ovu lokaciju nije problem da se riješi.
ali poruka neka da svi nekako dignemo svijest i da pokušamo da usporimo taj neki život, jer neće nas te 2-3 sekunde dovesti do nekog cilja ako nam se ovo desi. Jeste upravo tako, a najavili su i postavljanje radara na ovoj ovdje lokaciji, pojačano je prisustvo i policijskih službenika, ali uvijek postoji oni koji će to pravilo i da prekrše. Kako stati u kraj tome? Pa dobro, to nemoj, mislim, ja stalno kažem, žalostno je da nas ovakve stvari opominje. Daj da bude pametniji, da učimo nekim tuđim greškama. Ako se sad ovo sve uraditi, posle ove nezgode, ona se već dogodila. A mi ne možemo spriječiti nikoga ni kasnije da ne poštuje te propise. Vjerojatno će u manjem procentu da se dešava, jer ljudi su, da kažem, malo osjetljivi na novčane kazne, na policiju i tako dalje. Ali nije to suština. Opet, vraćamo se na ono isto. Suština je da mi sami budemo svjesni šta možemo da uradimo i sebi i drugima. I onda ćemo vjerovatno, kao što je u drugim zemljama, i u drugim zemljama ne postoji, imamo fantastične propise, imamo dovoljan broj radara, imamo, ali jednostavno je do nas sami. Da smo toliko neodgovorni, ja i dalje ne mogu da vjerujem da se ovakve stvari dešavaju, da životi odlaze bez ikakve, znači, predumišljaja. Koje se konkretne mjere mogu preduzeti? Pa ovdje sad treba ispitati, uraditi sa bezbjedonosnog aspekta inspekciju puta na toj lokaciji, pa da se vidi da li, koliki su kolotrazi, da li može tu da se utječe na neke izmjene, rehabilitaciju kolovoza. Što se tiče same bezbjednosti, također, kao što sam već napomenuo, da se uzme u obzir bezbjedonosne ograde, proširivanje elemenata puta, stacionarni radari, ležeći policajci, mnogo ima elemenata za bezbjednost, ali to svakako treba nekim elaboratom ispitati sve što je u nadležnosti puteva srpske, jer ovaj put je kao istočni tranzit u rangu puteva koji su pod ingerencijom puteva. Da li se dovoljno ulaže u bezbjednost saobraćaja, kako u Republici Srpskoj, evo, kada govorimo konkretno i ovdje u Banja Luci? Pa iskreno moram reći da se ne ulaže. Mi kao institucija imamo stvarno minimalan budžet i mislim da se daleko manje ulaže nego bilo kojim zemljama u regionu. Ali opet kažem, uvijek je neizvjesno da li će se dobiti neki rezultat. Bitno je da se uloži, da se nešto uradi i vjerovatno će se dobiti neki rezultat. Opet, ono što agencija radi, edukaciju i prevenciju, to radi u toj mjeri u kojoj može da širi, da kažem, te neke pozitivne stvari oko bezbjednosti saobraćaja, ali mislim da bi trebalo naći sistemsko rješenje i oko finansiranja agencije, oko finansiranja bezbjednosti saobraćaja sa svih aspekta. Jer u bezbjednosti saobraćaja učestvuje također Ministarstvo unutrašnjih poslova u najvećoj mjeri. Ministarstvo saobraćaja, VEZ, Automoto savez, agencija, institucije, putevi, autoputevi, Ministarstvo prosvjete i kulture, svi smo mi zajedno tu, pa na kraju do krajnjih pojedinaca, lokalnih zajednica i opština, svi smo u istom, mislim, globalno je problem u bezbjednosti saobraćaja i moramo svi da ga sistematski rješavamo. Kada možemo očekivati, evo, na primjer, da se riješi ova dionica puta, jer građani često kažu da je dosta i do infrastrukture? Pa, to kažem opet, upravljač puta, putevi srpske, bi trebalo da ima neku agendu kada. I žao mi je što nije do sada riješeno, jer moralo ovo da se desi da bi sada izašli stanari, protesti i tako dalje. Ali vjerovatno ima neki svoj plan popravke i rehabilitacije kolovoza, pa i ova je ovdje vjerovatno u nekom planu. Što nije urađen do sada, da li je zbog plana, zbog nedostatka novca, da li ima nešto prioritetnije u državi. Ja opet ne ulazim u te probleme, ali evo sada posle ovoga vjerovatno će se tako riješiti. Ali opet bojim se da se na nekoj drugoj lokaciji tako nešto ne desi, jer treba sistematski problem rješavati. Hvala vam mnogo na razgovor. Hvala vama. Poštovani gledaoci, evo ovdje je pojačano prisustvo policijskih službenika, najavljeno je postavljanje radara, tako da toliko u ovom uključenju. Studio. Hvala Nataša tebi i tvojim sagovornicima. Još jednom oprez svim učesnicima u saobraćaju, ne samo u Banja Luci, već u svim gradovima širom Republike Srpske.